prvi sekundi utakmice, Simić postiže koš i u istom ritmu, punih skoro 38 minuta od mogućih 40, daje 28 koševa i postaje igrač sa najviše datih koševa. Iako je prva četvrtina završena u korist gostiju, Sloboda poluvreme završava sa 74:61 i na kraju sa 26 koševa razlike, konačno na svom terenu pobeđuje. Prvo poluvreme jako nervozno, osjećuje se taj pritisak, jako nezgodna povreda Hristova, tako da smo ušli malo i bojažljivo u drugo poluvreme, međutim, par nekih dobrih odbrana i kontranapada, odlepili smo 70 razlike i posle utakmicu prevelika je. Možda ova razlika i nije objektivna, jer ekipa Dunava jako kvalitetna ekipa, međutim, to je tako na kraju se završilo. Od početka sezone nismo imali pobedu u Velikom parku. Oni su se dobro držali prvo poluvreme, međutim, našom nekom energijom, kontrolom u reketu i nekim rezonskim završecima uspeli smo da dovedemo utakmicu našu korist. I trener ekipe Dunava kaže da je ovo bila zaslužena pobjeda domaćina. Drugo poluvreme je bio potpuni haos u našoj igri, znači jednostavno mi u drugom poluvremenu nismo postojali ni u odbrani ni u napadu, znači nismo ništa odradili od onog što smo se dogovorili, čak ne mogu da budem zadovoljan i sa prvim poluvremenom. Mladi, visoki i veoma borbeni, Beograđani su se borili tako do četvrte četvrtine, kada je Sloboda krenula sa serijom koševa i dovela do rezultata 105:79. Mi smo u utakmicu ušli koliko toliko dobro, držali smo se prvo poluvreme, ali drugo poluvreme je popustila čelena koncentracija. Mlada smo ekipa, to tako ide, učimo s vremenom, pa valjda ćemo do sljedećeg kola naučiti ispraviti neke greške. Zbog povrede Otaševića, ali i Marića koji ipak igrao, zatim bez Tresija i u toku utakmice bez Hristova, mladi slobodaši imali su priliku da se pokažu. Ćubić, Krstić, Kovačević, kada budu pružali svoj maksimum na treningu, dobijaće još veću minutažu. Užička Sloboda sad ima skoro 3 pobjede, 4 poraza sa osvojenih 10 bodova. U narednom kolu putuju u Pančevo gdje će snage odmeriti s ekipom Tamiša. Utakmica je na programu u subotu 24. novembra.